Strilac u prvom duelu. Topić ipak šutira, sjajna intervencija Zorana Banovića, nezgodan udarac. Daš jedan žuti karton i to... Da vidimo udarac Stokića iz slične situacije i pogodio mrežu u prvom duelu. A Živković je zaradio drugi žuti karton. Prvi, ako se ne varam, zbog prigovora, ali sada će morati u svlačionicu. Evo prostora na desnoj strani. Dubljević, Kasapi traži loptu, traži Jagović naprijed. Kasapi! Kasapi, centar šut, šansa, gol! 1-0! Da li je u pitanju autogol, svejedno Čelik vodi, 8. minut drugog poluvremena. Velika uzbuđenja u prvih 8 minuta nastavka, da vidimo. Čelik 1, Berec 0. Lopta Dubljevića za... Kasapi, Jagović je bio naprijed. Mislim da je to bio autogol. Da vidimo. Centar šut. I Milić je matirao Avdukić. Krunić, opasno je. Opasno je. 1-1. Brzo je borac stigao do izjednačenja. Prednost domaćih, trajala je svega 5 minuta. Jedan od najboljih, ako ne i najboljih u redovima, gostiju Grahovac. Matirao je Banovića. Bulajić. Agović, ubacuje se Dubljević. Agović, ipak centar šut. Evo šanse, Zorić prihvata, Zorić! Zorić, šansa za Simića, je brani Avdukić, još jednom Simić i pored gola. Kakva šansa. Evo centar šuta i Adrović izbija kraj utakmice. Čelik je u drugom kolu kvalifikacije za Ligu Evrope. Istorijski uspjeh ekipe Dikšića. U revanšu prvog kola. Čelik 1, Borac iz Banja Luke 1. Slavi i Slavolju Bubonja sa svojim stručnjima.